Saša Gočanin je rođen u Kraljevu 1968. godine, gimnaziju je završio u Vrnjačkoj Banji, da bi se 1988. godine preselio u Beograd, gde je studirao medicinu i pravo. Od malih nogu je strastveno pratio muziku i vrlo brzo je postao ozbiljan kolekcionar muzičkih izdanja. Tokom srednje škole je dobio priliku da počne da radi na radiju Vrnjačkoj Banji, što je često isticao kao vrlo bitno iskustvo i odskočnu dasku za sve svoje kasnije delatnosti. Prelaskom u Beograd zbog studija paralelno je počeo i da piše za tiražne muzičke časopise Pop, Rock i Ćao. Sa ponosom je isticao da je pisao u vreme kada su muzičke novine imale velike tiraže i kada su imale ozbiljen uticaj na muzičku industriju. Maja 1992. godine pokreće izdavačku kuću Take It or Leave It Records. Uspoje da se održi u često mutnim diskografskim vodama sve do svog preranog odlaska, učinivši tako Take It or Leave It Records najstarijom aktivnom srpskom nezavisnom izdavačkom kućom na polju muzike. Period osnivanja Take It or Leave It Recordsa je i period naglog jačanja i bujanja srpske nezavisne muzičke scene i u narednih nekoliko godina Gočanin će izdati mnoge danas slavne i poznate muzičke grupe. Tako su za njegovu izdavačku kuću albume objavili Deca loših muzičara, Blockout, Darko Dab, Direktor, Taste Rap, Zvonce koje bilježnica, Osvajači, Delarno Band, Kerber, Klinički mrtav, Skarps i mnogi drugi. Nekako u to vreme, znači, uz rad na radi politici, nametnula se eto prilika da se ukaže šansa nekim bendovima koji jednostavno kod tadašnjih izdavača nisu mogli da dobiju adekvatnu šansu i nastala neka ideja o nastavku diskografske kuće. Tako je, eto, sticam posle nastala kuća Take It or Leave It. Istovremeno, sa bogatim katalogom rock izdanja, Gočanin se okrenuo i domaćem etno world zvuku sa posebnim akcentom na trubačkim orkestrima, pa je tako izdao i albume Fejatu Sejdiću, Milovanu Mići Popoviću, Slobodanu Salijeviću i mnogim drugima. U okviru pod etikete Rap Kartel promovisao je izdanja hip-hop izvođača. Tokom prve polovine 90-ih je bio deo muzičke redakcije Radio Politike u vreme najveće slušanosti ovog radija, a u tom periodu je bio autor nekoliko emisija. Bio je jedan od osnivača Indeks radija 1992. godine. Saša Gočanin je posebno bio vezan za svoj rodni kraj i puno je vremena provodio u Vrnjačkoj Banji. Dobre odnose i saradnju je nastavio sa Radio Vrnjačkom Banjom, a sa posebnim simpatijama je gledao na vrnjačku rock scenu, čije aktere često posticao na autorski rad. Bio je izdavač dokumentarnog filma o vrnjačkoj rock sceni i kompilacijskog albuma vrnjačkih rock grupa. U znak sećanja na Sašu Gočanina, Vrnjačka televizija će večeras od 21. sata emitovati emisiju Pop radionice koja je posvećena njegovom životu i radu.